Pentagon u tajnosti razmatra scenarije svojih akcija kao odgovor na moguće uvođenje ratnog zakonodavstva od strane američkog predsjednika Donalda Trumpa u oči inauguracije Joea Bidena 20. januara, objavio je Newsweek citirajući neimenovane izvore američkog ministarstva odbrane. Izvori medija tvrde da su zvaničnici Pentagona zajedno sa šefovima vojnih jedinica stacioniranih u blizini Vašingtona aktivirali crveni alarm i u tajnosti planiraju misiju u slučaju da se naredi pokretanje oružanih snaga tokom inauguracije i perioda tranzicije. Jedan od upućenih medijskih izvora navodi da zbog pandemije virusa korona američki predsjednik trenutno ima vanredna ovlašćenja bez presedana. Ona koja bi ga mogla uveriti, posebno ako sluša deo svojih pristalica, da ima neograničena ovlašćenja i da je iznad zakona. On je ratno zakonodavstvo opisao kao pogrešnu paradigmu o kojoj treba da se razmišlja kao o dolazećoj opasnosti, što je ponovio i drugi izvor koji je primetio da se o akcijama koje bi Trump mogao da preduzme sljedećeg mjeseca može nagađati u ovom trenutku. Iako sam uveren da je vojno rukovodstvo na ispravnom putu, ludilo je nepredvidivo i mogućnosti su bezbrojne, istakao je izvor. Dokumenti uključuju izvršne naloge, predsjedničke upute i nacrte zakona koji se distribuiraju u razna odjeljenja i vladine agencije. Prema navodima neimenovanog izvora, jedan od tih dokumenata je Direktiva 20 i ona se navodno odnosi na ratno zakonodavstvo. Kako je navedeno, ta direktiva se uvodi u slučaju da su SAD izložene oružanom napadu, iako je paralizovan rad državnih i lokalnih vlada. Naravno da se Direktiva 20 ne može primeniti jer nema uslova za to, niti bi se vojska složila s tim, istakao je izvor.